Poštovani gledaoci, dobar dan. Ovo su vijesti u 6. Slijede naslovi dana. Rekonstrukcija stepeništa Luke Matkovića biće završena do kraja naredne sedmice. Hercegnovski ugostitelji nemaju problem sa radnom snagom. Edukativna radionica iz ugla mladih preduzetnika Put od ideje do uspješnog start-up projekta održana u Omladinskom centru. Bućari Meljina protiv Ilirske Bistrice u osmini finala Lige šampiona. Vrijeme s jutra sunčano. Rekonstrukcija stepeništa Luke Matkovića, dionica koja spaja ulicu Save Kovačevića i šetalište Pet Danica, biće završena do kraja naredne sedmice. Podizvođač BK Vajs prema tenderu na kom je izabrana kompanija Braća Bokić privodi kraju popločavanje stepeništa Luke Matkovića koje spaja ulicu Save Kovačevića i šetalište Pet Danica. Radovi su početi krajem januara, mislili smo da ćemo malo brže završiti to, ali zbog nekih vremenskih uslova i nekih poslova gdje smo ih angažovali dodatno, koji su bili prioritetni, malo kasnimo, ali evo, radovi će biti gotovi do kraja sljedeće sedmice. Završeno je popločavanje novim kamenom, velisanje, bit će postavljena nova javna rasvjeta u sljedećih 2-3 dana, tako da je ostao samo još rešetke koje je za odmor od atmosferskih voda, koje će biti postavljene u narednim danima, tako da do kraja sljedeće sedmice ćemo imati završene ove stepenice. Na dijelu stepeništa uz samo šetalište presložen je i iznivelisan stari kamen, a obnovljen je i kameni zid. On je potpuno rekonstruisan, presložen i dodatno je urađen jedan nivo zida. Ispugovano je tako da je urađeno baš dobro stepenište koje ođe u samo šetalište koje je vidljivo, tako da je to završeno odmah u početku radova, negdje u februaru mjesecu. Kasnije smo nastavili ovaj visočiji dio. Samardžić napominje da 15. juna na snagu stupa zabrana gradnje u gradu, te će većina projekata na kojima je agencija nadzor biti završena do tada. Možda bude dan, dva preko toga da se odrade završene neki poslovi, ali bit će stopirano sve do početka septembra. Što se tiče nekih visočijih zona, vjerojatno ćemo raditi neke radove u toku ljeta, ali to će biti visočijim zonama gdje nema pristupa turistima, tako da ćemo se opredijeliti u ljetnjem periodu da odradimo te neke radove. Na tenderu za rekonstrukciju stepeništa Luke Matkovića vrijednom oko 70.000 eura, kao najpovoljniji ponuđač izabrana je kompanija Braća Bokić, a zbog radova sa kamenom angažovana je firma BK Vajs. U susret turističkoj sezoni poslodavci na Crnogorskom primorju i ove godine imaju problem sa nedostatkom kvalifikovane radne snage, dok je stopa nezaposlenosti i dalje dvocifrena. Istraživali smo kakva je situacija u našem gradu. Na evidenciji Zavoda za zapošljavanje Crne Gore je 600 kelnera i konobara koji nisu zaposleni, a u susret sezoni poslodavci ne mogu da obezbijede radnu snagu. To su ljudi na nekim lokacijama, u ruralnim sredinama, možda koji su nekad davno završili tu školu, ali se ne bave time, ili su trenutno spriječeni zbog nekih zdravstvenih i drugih ograničenja. Naravno i njihova slaba mobilnost, na tržištu spremnost za odlazak u krajeve koje stope pokazuju da se može naći posao, utiče na njihovu nezapošljivost. Nije novost da poslodavci u susret ljetnjoj turističkoj sezoni ne mogu da obezbijede dovoljan broj radnika, pa već nekoliko godina oni dolaze iz država regiona. Tamo su ljudi iz Srbije i tu okoline, čak i iz Crne Gore, ali iz nekih okolnih mjesta. Fali radne snage, mislim, sad smo trenutno popunjeni, našli smo sve, a su te plate, vjerujte, previše za Crnu Goru, za Hercegnu i previše. To se baš kreću u neke cifre ko da smo ne zna nijađe. Pa većinom je to Srbija i Bosna. Srbija i Bosna, već Herceg Novog nemamo dvoje ljudi. I što je najgore, oglasi stoje po mjesec, dva, niko i ne pita. Niko iz Herceg Novog, niko još nije došao da pita treba li za posao. Uglavnom, ove godine značajno više zato što smo imali kontakte s nekim agencijama koje uzimaju fiksni zakup. Oni su nam pomogli, mogu slobodno tako isto da kažem u tom jednom dijelu, da nekih 20%, 25% bude radnika iz Bosne i Hercegovine. Ove godine posredstvom zavoda oglašeno 12.000 slobodnih radnih mjesta, što je malo manje u odnosu na prošlu godinu. Moguće da na taj broj utiče i manje zapošljavanje u javnoj upravi.
zato što mi prikupljamo podatke o svim slobodnim radnim mjestima. U pravu ste, najviše potražnja je za poslovima ugostiteljstva i turizma, građevinarstvo naravno, trgovina, saobraćaj, ono što se tiče van turizma, to je obrazovanje, to je jedan cjelogodišnji proces objavljivanja oglasa i popunjavanja kadrom i u tim oblastima mogu reći da je najveći deficit. Pored ugostiteljstva i turizma, radna snaga je u deficitu i kada su u pitanju nastavnici i profesori određenih tehničkih zanimanja, medicinari, kompletno građevinarstvo, saobraćaj i trgovina, ističe Rakočević. Edukativna radionica iz ugla mladih preduzetnika Put od ideje do uspješnog start-up projekta održana je u prostorijama Omladinskog centra u organizaciji Sekretarijata za kulturu i obrazovanje i nevladine organizacije Centar za omladinsku edukaciju u okviru projekta Evropske omladinske kartice. Kreatorka aplikacije MyTurn Ivana Gazivoda vodila je edukativnu radionicu iz ugla mladih preduzetnika Put od ideje do uspješnog start-up projekta i tom prilikom je svoje iskustva podijelila sa hercegnovskim srednjoškolcima. MyTurn je dakle aplikacija koja se bavi gamifikacijom kućnih aktivnosti za djecu, to jest predstavlja alat koji pomaže roditeljima da lakše delegiraju kućne aktivnosti djeci, a djeci na neki način pružamo gamifikovano iskustvo kako bi kućne aktivnosti više gledali kao zabavu, a ne obavezu. Mi smo naš put krenuli na Evropskoj akademiji inovacija u Portugalu, gdje smo bili stipendisti OEPS-a i tu smo kroz 15 dana zapravo negdje bili na putu od kreiranja ideje do start-upa i nastavili smo svoj put u Crnoj Gori kroz programe Boost Me Up i na kraju smo dobili i od Fonda za inovaciju podršku da kreiramo naš MVP. Na primjeru aplikacije čiji je kreator Gazivoda je govorila o njenom razvoju, ali i o prilikama u Crnoj Gori koje mladi mogu da iskoriste za razvijanje svojih ideja. Da se definiše problem, da se razmišlja o ciljnoj publici, da se razmišlja o funkcionalnostima aplikacije i na kraju nadam se da ću uspjeti da ih postaknem, da i oni razmišljaju o preduzetničkim vodama. Startup ekosistem se u Crnoj Gori razvija i mogu reći da je na dobrom putu. Kroz Fond za inovacije definitivno imamo podršku da za sad, makar u ovoj ranoj fazi, ja mislim i u narednim fazama, da ćemo imati podršku da će moći zapravo da isprati fond naš put kao startup. Tako da stvari su se pokrenule sa kreiranjem tog fonda za inovacije koji daje grantove mladim, ne samo mladim ljudima, nego svima koji imaju neku ideju. Ova radionica dio je Coca-Cola podrške mladima i EIKA Karavana znanja, partnerstva između jednog od najvećih programa neformalne edukacije u Crnoj Gori, Coca-Cola podrška mladima i Međunarodnog društveno odgovornog programa Evropske omladinske kartice, koji već drugu godinu ima cilj da kroz potpuno besplatan edukativni sadržaj osnaži mlade ljude u građenju karijernog puta i sticanju dodatnih vještina. Jutarnji program radiotelevizije Herceg Novi od ponedjeljka kreće sa emitovanjem iz otvorenog studija u hotelu Kumbor u dobro poznatom terminu od 7 do 9 sati. Do kraja mjeseca na našem programu emitovaće se redovne emisije, nakon čega će uslijediti ljetnja pauza. Za to vrijeme omiljene dnevne emisije nastavljaju da se emituju redovno. Emisije More i zaleđe, Sportska sedmica, Talas i kulture nastavljaju sa redovnim emitovanjem, dok emisije U četiri oka, Vi pitate, Treći sektor, TV učionica, Treće doba, emitujemo od septembra. Gledaoci Novskog jutra od ponedjeljka imaće priliku da jutarnji program gledaju iz otvorenog studija u Kumboru. Kao što smo radili i prošle i pretprošle godine, i ove godine ćemo emitovati jutarnji program sa otvorenog studija u istom ovom terminu od 7 do 9 časova. Kao i prošle godine, emitovat ćemo sa hotela Kumbor u Kumboru, gdje nam je kompanija Carine i vlasnik gospodin Čedo Popović ponovo objeručke kao otvorio svoja vrata i omogućio nam da emitujemo program sa terase tog predivnog hotela. Postoje neke ideje da se u toku ljeta čak i promijeni par lokacija, čime ćemo dobiti na dinamičnosti, ali o tom potom, zavisi dosta od tehničkih uslova. U svakom slučaju krećemo iz Kumbora. Novina je da se ove godine ranije krenulo sa emitovanjem Novskog jutra iz otvorenog studija nego prethodnih godina. Tako da ćemo tu
ja se nadam, uspjeti skoro 3 mjeseca emitovati taj ljetni jutarnji program sa Otvorenog studija. Gledaoci program radio televizije Herceg Novi mogu da prate putem kablovskih operatera Telemach, T-Com i MTEL. Defile vrtićkih maturanata i otvaranje 15. međunarodnog dječjeg karnevala bit će održani u subotu 8. juna na trgu Nikole Đurkovića. Karnevalska manifestacija će početi primopredajom ključa grada, isticanjem zastave karnevala na Sad Kulu i premijernim izvođenjem himne karnevala, čiji je autor Noljanin Deni Deranja. Početak je u 19 sati. Podsjećamo da je prvi junski vikend i ove godine bio u znaku dječje radosti, mašte, kreativnosti, plesa i pjesme. Centrom grada su prodefilovale 24 maskirane grupe u okviru međunarodnog dječjeg karnevala koji je okupio mališane iz Makedonije, Slovenije i Crne Gore. Ljetnji književni program i u organizaciji javne ustanove kulture Herceg Fest počinju 10. juna gostovanjem pjesnika Marka Miloševića. Poznati pjesnik Marko Milošević ima razna gostovanja u regionu, a ovaj program prema riječima urednice u Herceg Festu Dijane Krivokapić planirali su unazad nekoliko mjeseci. Ovaj program pod naslovom Ljubav, stihovi i pjesme je program koji je autorski i Marko Milošević ga inače gostuje u regionu sa Borisom Pingovićem, pjesnikom i glumcem pod nazivom Stihovanje. Ovaj autorski program koji oni gostuju po regionu, oni govore svoju poeziju pred publikom uživo, oni su u stvari na taj način žele da publici približe svoju poeziju. S tim što u stvari Marko Milošević ima i brojna druga gostovanja sa raznim glumcima, među njima je Tarik Filipović, a također ima gostovanje sa pjevačem Borisom Režakom. Naredni program bit će povodom otvaranja bašte kuće Nobelovca Iva Andrića. Mi smo došli Herceg Fest na ideju zajedno sa ljudima u kućom Nobelovca Iva Andrića da se svečano otvori bašta kuće Nobelovca Iva Andrića. Otvorit ćemo je 17. juna u 21 čas sa muzičko-poetskim programom naših sugrađana Dejana Đonovića i Đura Poznanovića. Ovaj program će se izvesti pod nazivom Što te nema. U okviru programske edicije Novski val bit će predstavljeno drugo dopunjeno izdanje Palasturinih kartolina Milana Miša Brajevića u izdanju javne ustanove kulture Herceg Fest. I ova knjiga je izazvala veliko interesovanje publike, tako da smo mi došli na ideju zajedno sa autorom Milanom Mišom Brajevićem da objavimo drugo dopunjeno izdanje ove knjige. Milan Mišo Brajević će svoju novo izdanje dopunjeno Palasturinih kartolina predstaviti u kući Nobelovca Iva Andrića 20. juna u 20 časova. O knjizi će govoriti sa novinarkom i publicistkinjom Vitkom Vujnović, sa Borom Mračevićem i postoji mogućnost da ja budem jedan od govornika pored autora. Do kraja mjeseca bit će organizovana još 2 programa u bašti kuće Iva Andrića. Bućari Meljina u subotu na svojim terenima dočekuju Ilirsku Bistricu u okviru osmine finala Lige šampiona. Iako su Slovenci u ovom susretu blagi favoriti, Novljani se nadaju plasmanu u narednu rundu. Aktuelni šampion Crne Gore u Bućanju, ekipa Meljina u subotu igra dvomeč osmine finala Lige šampiona sa vice prvakom Slovenije ekipom Ilirska Bistrica. Za ekipu Meljina na ovom turniru nastupit će članovi ekipe Val, Zoran Vučetić i Đuro Milanović. Ove godine Zoran Vučetić i ja dolazimo kao pojačanje Meljinama u Ligi šampiona, jer imaju pravo iz nacionalnog prvenstva da se pojačaju sa 2 pojačanja. Meni je jako drago što su me zvali i eto, pokušat ću naravno sa Zoranom i svi zajedno da pružimo što bolju igru i eventualno da iznenadimo Slovence, iako su oni apsolutno favoriti u ovom duelu. Milanović ističe da će susreti sa Ilirskom Bistricom biti pravi derbi osmine finala i nada se postizanju što boljeg rezultata.
S obzirom da se igra na terenima Bućarskog kluba Meljine, koji su ovako malo prilično zahtjevni, da kažemo, pravi domaćinski tereni, jer jednostavno imaju nekih padova koje je svakoj ekipi koja dođe sa strane prilično nanosi problema. Pa eto, dok se možda Slovenci priviknu, možda uspijemo tu nešto ovako da uradimo, ali u svakom slučaju oni imaju te brzince koji su puno kvalitetniji nego ovi naši koje trenutno ekipa Meljina ima. Mi smo sada u zajedničkom nastupu u Jadranskoj ligi tu istu ekipu Slovenaca pobjedili, ali trčali su dva naša igrača iz Vala, Dario Šerović i Josip Glavinić. Njih sad naravno nema, ali eto, ove momke koje trenutno Meljine ima nisu možda na tom nivou da imaju nekih šansi u tim brzinskim disciplinama i mislim da su te discipline otprilike ono što najviše donosi tu neku prevagu. Naravno, imamo ove ostale discipline, eto, tražit ćemo šansu u njima isključivo zbog razloga što baš igramo na domaćim terenima i to što se tiče svakog sporta, u boćanju to jako puno znači. Dvomeč između ove dvije ekipe igra se u subotu na Zogovima u Meljinama. Dueli su na programu od 10 sati, odnosno od 18. Nakon dvije godine potpune dominacije na domaćoj sceni i ukupno 56 pobjeda bez izgubljenog seta, došlo je do raskida saradnje između ženskog odbojkaškog kluba Herceg Novi i trenera Milorada Krunića. Nakon sporazumnog prekida saradnje sa trofejnim trenerom, Herceg Novi objavio da će ekipu voditi Srđan Crnjački, doskorašnji Krunićev pomoćnik. Ambicije u klubu za narednu sezonu ostaju iste, dupla kruna u domaćem šampionatu i korak više na međunarodnoj sceni. Kao i prethodnih sezona, došlo je do velikih promjena u igračkom sastavu. Ekipu ženskog odbojkaškog kluba Herceg Novi u prelaznom roku napustile su Tijena Tvrdišić, Ana Marija Jonjev, Dijana Vuković, Oksana Jakušina, Lara Jovović, Marija Tuševljak, Marija Vonogova, Nikolina Lisičić i Ivana Dragović. U sastavu Herceg Novog i naredne sezone igraće Ralica Vasileva, Melisa Cenović, Darija Čobanenko, Lana Labović i Dijana Balej, kao i povratnica nakon povrede Milena Burzanović. Nove igračice ženskog odbojkaškog kluba Herceg Novi su Kristina Gunčeva, Dragana Stevanović, Anđelka Radišković, Elizabet Einar Stodir, Gordana Mačgalj, Veronika Jandrova i Ana Marija Galić. Vrijeme s jutra pretežno sunčano, vjetar uglavnom slab, promjenljivog smjera. Temperatura vazduha od 19 do 29 stepeni. Temperatura mora 23 stepena. Poslušajmo još jednom vijesti dana. Rekonstrukcija stepeništa Luke Matkovića biće završena do kraja naredne sedmice. Hercegnovski ugostitelji nemaju problem sa radnom snagom. Edukativna radionica iz ugla mladih preduzetnika Put od ideje do uspješnog start-up projekta održana u Omladinskom centru.
Bućari Meljina protiv Ilirske Bistrice u osmini finala Lige šampiona. Vrijeme s jutra sunčano. Toliko u vijestima. Večeras od 20 sati gledajte emisiju More i zaleđe. Doviđenja.